U avgustu nije bilo kiše, suša je postala uobičajena. Mice Mitrevski iz Kadinog sela kaže kako vremenske prilike svake godine sve više utiču na rod. Uzgaja paprike, kukuruz i duhan, ali ima i nešto stoke i živinarsku farmu. Zbog sve češće suše u nekim regionima Severne Makedonije, prinosi su smanjeni između 30 i 50%. Ljetos je temperatura bila visoka 43-44 stepena. Nije se moglo izaći iz kuće. Na njive smo išli kada padne mrak. Tada smo navodnjavali zasade paprika, duhana kako bismo izbjegli vrućinu. Tu se nije moglo izdržati. Snalazili smo se po mraku s lampama, ali imali smo i drugi problem. Količina vode u našim bunarima drastično je bila smanjena. U ovom delu Pelagonije kažu da im je neophodno obezbediti više vode kako bi se nastavili baviti poljoprivredom. Administracija nam treba pomoći da nam se odobri voda. Imamo rijeku, treba je iskoristiti do posljednje kapi. Blagoje ima 27 godina. Nastavlja porodičnu poljoprivrednu tradiciju. Visoko obrazovanje što mu pomaže da istražuje i menja stara semena novim, otpornijim na klimatske promjene. Uzgaja se kao u stara vremena, sa starim sortama, samo je prinos bolji zato što je sjeme kombinovano. Nabavljam ga iz Srbije kako bi znao porijeklo. Prinos je veliki, 6 tona po dunumu, to jest na 1000 metara kvadratnih, 5 tona su crvene paprike prve klase. Pelagonijski region u kojem se uglavnom uzgajaju žitarice jedan je od najpogođenijih klimatskim promjenama. Ipak najveće štete trpe povrtne kulture u jugoistočnom delu zemlje. Deo poljoprivrednika promjenama se prilagođava upotrebom plastenika i folija, kao i sistema navodnjavanja kap po kap. U Pološkom regionu menjaju se i kulture, pa umjesto graha i kukuruza poljoprivrednici počinju uzgajati lešnjake, orahe ili višegodišnje voćne nasade. Tu je uključen alarm. Kada je riječ o klimatskim promjenama, važno je djelovanje svakog od nas. Klimatskom akcijom za klimatske promjene u poljoprivredi željeli smo pojačati svijest o prisutnosti i posljedicama klimatskih promjena, ali i o tome kako poljoprivrednici mogu utjecati na njihovo smanjenje, dobrim praksama koje mogu primjenjivati na svojim farmama ili poljima i tako spasiti proizvodnju, zadržati kvalitet i prinose, pa i povećati ih. Vlasti kažu kako provode niz mjera kako bi se ublažile posljedice klimatskih promjena na poljoprivredu. Uloženo je 1 milion evra u sistem avionske prevencije prirodnih nepogoda, a tu su i kapitalne investicije za izgradnju hidrosistema za navodnjavanje i brane. Za branu konjsko, koja je u završnoj fazi, predviđeno je 40 miliona eura iz državnog budžeta. Za branu na Orizarskoj rijeci kod Kočana, na kojoj je završeno 30% radova, bit će uloženo gotovo 30 miliona eura. Završili smo drugu fazu projekta Južno-Vardarske doline s 18 miliona eura kredita i 7 miliona eura domaćih sredstava. Dakle, investicija iznosi 25 miliona eura. Procene su kako će klima biti sve toplija sa čestim nevremenom i tučom, a padavina će biti sve manje. To će znatno uticati i na proizvodnju hrane, kao i na ekonomski rast u ruralnim sredinama. Maja Blaževska, Evrosimovska, Al Jazeera, Pelagonija.